أقلام الرجال صناع الحياة أقمار الليالي منار الهداة أقلام الرجال صناع الحياة أقمار الليالي منار الهداة فزالوا سباتي وصاروا بذاتي نشيد الحياة وصاروا بذاتي نشيد الحياة تركنا الهوانا وعادت قوانا بعزم الأبات وعادت قوانا بعزم الأبات يا من تسامى وخلى المنامة جرى العمر يمضي ورا من سرامى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وبعد Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Znači, večeras nastavljamo druženje sa stihom. Imam Ebu Džafer al-Tahavi, rahimahullahu ta'ala, kaže Khaliqu bila hađa. Da je Allah subhanahu ta'ala taj koji stvara bez potrebe. Mi smo rekli da je jedno od Allahu imena koje smo obrađivali nedavno šta? Da je haj i da je šta? Qayyum. Haj i da je qayyum. Da smo rekli, subhanallah, Qayyum znači da Allah subhanahu wa ta'ala neovisan sama sebi i da sve ostalo opstoji o Allahu subhanahu wa ta'ala gospodaru, gospodaru svjetova. Šta ovo povlači za sobom? A braću. Sva druga svoja. Drugu jednu stvar šta povlači. Potpuna neovisnost. Potpuna neovisnost, braću. Što znači, ako ovo povlači za sobom potpunu neovisnost, to znači da Allah subhanahu wa ta'ala kada stvara svoja stvorenja, da ih ne stvara iz potrebe. Allah subhanahu wa ta'ala ta stvorenja nisu potrebna. Nego Allah subhanahu wa ta'ala stvara ta stvorenja iz svoje mudrosti. A jedno od razloga je da iskuša. Li nebluvakum, li jebluvakum, ejukum, ahsana, amela, amela, da se iskuša šta? Ko će najbolje raditi? Čija su djela najbolja? Zato Allah subhanahu wa ta'ala kaže... Fariqun fil jannah, fariqun fi sa'ir. Skupina u džennet, skupina u vatru. Koja je ta skupina u džennet? Koja je skupina u vatri? I to isto proizilazi iz Allaha subhanahu wa ta'ala mudrosti. I Allah subhanahu wa ta'ala za koga odredi, kome hoće da ko Allah subhanahu wa ta'ala ko hoće da određena osoba bude u džennetu, ona će biti i to je neminovno subhanallah. Ali opet kažem sve se to krije iz Allaha subhanahu wa ta'ala mudrosti. I bez obzira o kome se radi. Bez obzira o kome se radi. Allah subhanahu wa ta'ala radi šta hoće. Ali ne radi i, hajde kažem, slučajno. Daleko od toga. Da ukažemo iza svake stvari, krije se Allah, subhanahu wa ta'ala, muđu slaj, to je hadis. Ovaj ajet, ovaj hadis, a veže se za ovaj stih. Khaliqu bila hađa, da je Allah, subhanahu wa ta'ala, stvorite bez potrebe. Kaže Allah, subhanahu wa ta'ala, u hadisu al-Qudsi, kaže Ja ibadi inni haramtu dhulme ala nafsi, wa jaltuhu bejnekum muharrama. O, robovi moji, ja sam zabranio nepravdu sebi i učinio sam da bude... Vama isto haram. Znači, ne smiješ je činiti. Hadis je dug. Mislim da mi je poznat hadis. I kaže dole, pretkraj hadisa, kaže Ja ibadi lau ene awalakum wa ahirakum, a insakum wa džinnakum. Kanu. Gledajte ovo, o ljudi, o robovi moji. O robovi moji. Kaže, kad bi prvi i posljednji od vas, i džinni i ljudi, kanu ala etqa kalbi ređuli vahidi minkum, ma zade dhalike fi mulki še'a. Kaže, kad bi, znači, od prvog do posljednjeg čovjeka, i od prvog do zadnjeg džina kojeg će Allah subhanahu wa ta'ala stvoriti. Kada bi bili svi najboljeg srca, znači najbogobojaznijeg srca, srca koje je najbliže Allahu subhanahu wa ta'ala, kaže Allah, ništa to moju moć ne povećalo. Moju vlast. Subhanahu wa ta'ala. Ništa će već. Ili kaže, daj, gledajte, u drugom dijelu hadisa kaže, لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفجر قلب رجل واحد منكم ما نقص ذلك من ملك شيئا. Ili kaže, kad bi prvi od prvog do posljednjeg bilo ljudi ili džini, svi opet bili, kaže, najgoreg srca. Znači, onog srca koje ima u sebi najviše nevjerstva, braći, u sebi. Srce koje ima najviše nevjerstva u sebi, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, od moje vlasti ništa ne bi oduzeli. Od moje vlasti ništa ne bi oduzeli. Znači, subhanallah, potpuna pokornost, ili potpuna nepokornost cijelog čovječanstva i cijelog tog džinskog ili šeitanskog svijeta ne čini da Allah subhanahu wa ta'ala povećava se njegova vlast ili da se Allah subhanahu wa ta'ala smanji njegova vlast.
kazano ne služi da bi obožavao. Gledajte, i šta onda? I onda ovdje možeš vidjeti tvoju potrebu za robovanjem ili potrebu Allaha, Allahovu potrebu za tvojim robovanjem. Kolika je keno? Allahova potreba da ga ti robuješ? Nikakva. Baš nikakva? Nema potrebe. Ti? Nikakva. Nikakva. Nikakva sam. Možete vidjeti kroz ovaj hadis. Da si najpokorniji sred. Nije ti, nije on, svi. Od Adema pa do zadnjeg čovjeka, od Adema pa do zadnjeg čovjeka. Uključi u to i poslanike, i vjernike, sve. Ništa to Allah subhanahu. Ništa to ne utječe na Allah subhanahu ta'ala, moć na Allahu silu. Zato kaže Allah subhanahu ta'ala, ja i juhe nasu antumul fukara ila Allah, spomnio sam ajet, o ljudi, vi ste potrebni Allah. A nekako da je ostao prijevod, u Kur'anu je prijevod potrebni Allah, ovi se termin, koristi termin koji? Fukara u ila Allah. Mi znamo što je kod nas fukara, kada kažeš subhanahu. I to je neko. I osim čovječe, ti si, nisti, brate, nisti siromašan. Ti si jednostavno u svakom vidu, u svakom pogledu svoga života potreban Allah, subhanahu wa ta'ala. I Allah ti čak, gledajte šta se dešava s vama. Allah ti ispunjava tvoje potrebe, a ti nemaš pojma da ti ispunjava. Koliko stvari se u tvome tijelu dešava, gdje koristi tvome zdravlju, a ne znaš da se to dešava. Razumijete? Koliko puta neki uzroci bivaju uzrocima da se tebi život spasio, a ti ne znaš da je to se desilo. Razumijete? Koliko puta čovjek u sekundi jedno izbjegne srcu malo. Vodaš ulicom, jednom auto naleti i prođe milimetar od tebe. Kaže, i ješe i udhibukum a jeti bi halkin žadid. Ako hoće, on će učiniti da vi nestanete, doće sa novim stvorenjima. Vama je dalik, ali Allah je aziz. Allah to nije. Vama je dalik, ali Allah jesam. Vama je dalik, ali Allah je aziz. Allah to nije teško. Allah nije teško da sva stvorenja skloni i da dovede nova stvorenja i da kaže budi ono bude i ti si tu svala. Novi je same tu, novi je brat tu, novi je kenan tu, novi je fark tu, svi su novi tu. Umeti se mijenjaju, braćo. Umet za umetom dolazi svala. Uzmi pouku čovječe. Razmišljaj svojom glavom. Vidi zajednička svima, ljudi koji su umeti narod koji su bili prije nas. Zajednička stvar kod nje jeste šta? Šta je? Nestali. Da su svi umrli. Da je sve stigla smrt. Nakon 10 generacija, nakon jedne generacije, 2-3 generacije, zajednička stvar njih i nas će biti ista ta stvar. I čovjek mora biti svjestan toga da će Allah subhanahu wa ta'ala usmrtiti. I da će mu doći smrt. Ili gledajte, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, kada govori o svojoj neovisnosti, smrti. Kul ghayra Allahi yattakhidhu waliya fatiri samawati wal ard, wa huwa yut'imu wa la yut'am. Reci da pored Allaha da uzimam prijatelja, zaštitnika, stvoritelja nebesa i zemlji. Zar neko koji stvorio nebesa i zemlju, da se ne okrećem prema njemu, nego da se okrećem prema nekom drugom. Vahua yut'imu wa la yut'am. A on je taj koji hrani, a on se šta? Ne hrani, subhanallah. On se, subhanallah, Allah, subhanallah, što više, sva hrani, sva stvorenja, subhanallah. Bilo koje stvorenje koje je potrebno hrani, Allah ga, subhanallah, stvara. Allah, subhanallah, hrani. Allah ga, subhanallah, obskrbljuje. I ne samo to, kažem bilo koje stvorenje koje je potrebno hrane, ne mislim samo na hranu ovo što ti jedeš, stavljaš u usta. Nego kamenju je hrana, ona njegova tvar nakava kakva jest da bude takava kakva jest da živi. Razumijete? Drvo je tu je tvar nakava kakva jest da živi. I bilo koja druga stvar. Znači čak i zidovi da bi stajali, oni stoje Allahom smanatel odredbom. Znači ovaj zid je potreban Allah, Allahu Akbar. Zid je potreban Allah smanatel. E pa kome ćeš to klijenta čovječe? Koristi, samo malo Allah im koristi, razum, i ne trebaš više ništa. Malo ti je dovoljno da spoznaš Allah subhanahu wa ta'ala. A zamisli o razmišljanju nebesa i zemlje, stvoritelju, sve kao ono što je Allah subhanahu wa ta'ala stvorio. Ili gledajte ovaj hadis. Kaže, inni wal insu, Allah subhanahu wa ta'ala kaže opet u hadisu, ako si kaže, inni wal insu wal džinnu lafi emri nadim. Kaže, ja i džinni i ljudi smo u velikoj stvari. O čemu se radi? Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, kaže, ahluku ve ju'bedu gajri, ve arzuku ve juškaru seva. Kaže, ja stvaram, ahluku ve ju'bedu gajri, jesno. Kaže, ja stvaram, a obožava se neko drugi. Kaže, ja obskrbljujem, Allah subhanahu wa ta'ala kaže za sebe, ja obskrbljujem, a zaholije se nekome drugom. Allah. Ja stvaram, obožava se neko drugi. Ja obskrbljujem, zaholije se nekome drugom. Kaže, dalje, etahabbebu ilihim bin njam, vetebagaduna ilije bil ma'asi. Kaže, ja im se približavam. Znači, da steknu moju ljubav, da oni mene zavoli, ja njih.
kaže sa blagodatima. A on kaže traži srdžbu, kaže sa grijesima. Udaljavaju se Allah sa grijesima. I subhanallah, evo da vas pitam. Samete, nekako sam ti uvijek ovako ispred mene, pa često te spominjem. Samete, da ti dođe on sad i dadne 10 maraka. Bi li ti bilo drago? Bi. Iskreno, slobodno reći. Bi, je li tako? Dođe ti Faruk, dadne ti 100 miliona. Bi li to bilo drago? Još draži. Još draži. Ma je to ovo, još draži. Automatski nekako, on bi se više vjezao za Faruka nego za njega. Razumijete? Pogotovo ako postoji činjenica da mi Faruk još jednom dade 100 miliona. Razumijete? On je draža nego 10 kada ga umori. Svala. Gledajte kako se čovjek vježi. Vježiš se za onoga ko ti daje, ko ti koristi. Voliš ga svojom. Zašto voliš svoje roditelje? Subhanallah, roditelji su toliko u pažnju dali tebi, ukazali tebi. I normalno da ću da tu stvari prirodno da ju uzvratiš. Kakva je Allahova pažnja prema tebi? Jesi ikad razmišljao o tome? Jesi ikad razmišljao o tome? Jer je Allah subhanallah taj koji je stvorio i tvoje roditelje, i tvoju majku, i tvoga babu, i tvoga brata, i sve one blagodati koji ti dolaze, dolaze ti upravo od Allah subhanallah gospodara svjetova. وَيَتَبَغَدُونَ إِلَيْهِ بِلْمَعَسِ Ali on ti kaže, traže šta? Srdžbu sa grijesima, prema mene. Udaljavaju se znači od mene. Udaljavaju se od mene sa grijesima. Zamisli, ja ti dam milion maraka i ti kažeš, izvinite, ne izražu, mrš od mene. Razumiješ? Ko si ti? I nazivaš ga raznim ružnim imenima. Subhanallah. Allah ti daje, a ti ideš u nepokornost. Allah ti daje, a ti nećeš da ga obožavaš. Allah ti daje 70 godina tvoga života, čovječe, zar nije dosta da shvatiš da Allah subhanahu wa ta'ala ima? Da robuješ Allah subhanahu wa ta'ala, da se pokoriš Allah subhanahu wa ta'ala. Khaliqu bila hađe, stvara bez potrebe, braćo. Stvara bez potrebe, subhanahu. I zato je čovjek zaista je čovjek zaluman, džahula, nepravedan, džahil. Allah subhanahu kaže džahula. Džahil je neznanje, subhanahu. Kutila linsanu ma ekfere, kaže Allah subhanahu wa ta'ala. Neka je, kod nas je prevedeno, proklet je čovjek koliko samo ne zahvaljuje. Kutila znači neka je ubijen. Kao da Allah subhanahu wa ta'ala kaže, subhanallah, ma, ne znam sva kako da se izrazim. Mislim, dovoljno, ajde ti dovoljno pokazatelj. Neka je proklet više koliko samo ne zahvaljuje subhanallah. Koliko se okreće od samoga čovjeka subhanallah. Jer čovjek gleda u razloge, uzroke. Ti gledaš samo uzrok. On mi je dao, njega volim. Nije ti on dao, Allah ti je dao. Preko njega ti je Allah dao. I zato razviješ više da Allaha voliš. Da Allahu se subhanahu wa ta'ala približavaš, pokoravaju se Allahu subhanahu wa ta'ala. Ve ma min dabetin fil ardi illa lillahi rizquha. Nema stvorenja. Znači šta je dabe? Nema dabe, Allah subhanahu kaže na zemlji. Dabe je sve ono što je dub ovako hoda po zemlji. Nema ga na zemlji, a da ga Allah ne uskrbi, Allah što on kaže. Nema ga. Allahu akbar. Gledajte sad ovo. Znači, radili smo ime Al-Hayy. Al-Hayy. Al-Qayyum. Gledajte sad, dodajte ovo. Khaliq, stvoritelj, Ar-Raziq, obskrbljivač. Pogledajte ovo sad ime. Samo stvaranje, kad ostaviš živi i onaj koji je Al-Qayyum, sam po sebi obstoji. Kad bi ostavio sa strane ova dva svojstva. Kad uzmemo ova dva svojstva. Da je Allah subhanahu wa ta'ala koji sve stvara i da je Allah subhanahu wa ta'ala koji sve obskrbljuje i čini da to bude tako kako jeste. I ova stava dva svojstva dovoljna. Razumijete? Međutim, kažu ne, neki kažu ne, ovo svojstvo možemo prihvatiti, ovo svojstvo nećemo prihvatiti. Ko si ti da kažeš ovo hoću, ovo neću? Ako ti je Allah rekao, ima sve da prihvatiš. Ako ti je Allah subhanahu wa ta'ala rekao, ima sve da prihvatiš. A gledajte subhanahu wa ta'ala veličinu, kolika je Allah veličina samo kroz ova dva svojstva. Kroz ova četiri svojstva. Kolika je Allah svojstva? Veličina samo kroz ova četiri svojstva. Eme kuliku min gajri šeji, nem hum lukalikun. Da li su oni stvoreni bez stvoritelja? Ili su sami sebe stvorili? Eme kuliku samavati val arda bela yukinun. Ili su stvorili nebesa i zemlju? Ali oni ne, nisu ubijeđeni. Nakon svega ovoga nisu ubijeđeni. Nakon svega ovoga nisu ubijeđeni. Pa znaj da možeš doći u situaciju da će blesava osoba na sudnjem danu ući u dženet i ti možda u džehennem. Da će blesava osoba na sudnjem danu možda ući u džennet, jer bi se Allah subhanahu wa ta'ala smilovati iskušati,
Allah subhanahu wa ta'ala najbolje šta će, najbolje zna šta će biti sa tom. Zato kaže, kaže Imam Džafer al-Tahavi, kaže razikum bilaha, bila mu'ne. Kaže Allah uskrbljuje bez, bez truda. Ovo je sljedeći stih, hoćemo razum. Razikum bila mu'ne. Uskrbljivač bez, bez truda. Mada ova bez truda staviti u zagradi, može staviti i bez naknade. Da je, može, ili muna može obuhatiti. To znači može obuhatiti isto i ovo drugo značenje. Gledajte sad šta se dešava. Allah stvorio, nije se umorio. Allah stvorio, nije se umorio i ne samo to. Već Allah subhanahu wa ta'ala, ono što ti je dao, nema neki obračun. Da ti nešto, evo, oliko dao sam ti ovo, oliko to, to košta toliko i toliko para. Allah subhanahu isto kada stvara, kada daje, uskrbljuje čovjeka, ne traži neki zalog, neku sigurnost. Aha, dao sam ti ovo, a daj mi ovo za svaki slučaj ako da mi ne propaziš ovo. Razumijete? I to je Allahov davanje. Zato Allah džellejalaluhu kaže ma jeftahu Allahu lin nasi min rahmetin, fala mumsike leha, va ma yumsik. فَلَا مُرْسِلَ لَهُ مِنْ بَعْدِ. Ono što Allah otvori ljudima od svoje milosti, nema ono kako će to, nema ono kako će to zdržati. A ono kad neko Allah subhanahu uzme nekome, kad mu ne da, neće nikad dobiti. Nikad neće dobiti Allah. Da ne znam ti koliko se, da ne znam ti koliko se trudiš. Zato kaže u hadisu, ili gledajte ovaj, kaže, بَلْ يَدَهُ مَبْسُطَةً. Ne, njegove dvije ruke su šta? Otvorene. Otvore, yunfiqu kayfa yasha, udjeljuje kako hoće, subhanallah. Udjeljuje kako hoće. Kaže Ebu Dher, pravno se hadis kaže, da poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Ara'aytu ma anfaqa mundu khalaqa as-samawati wal ard, fa innahu lam yaghid mimma fi yaminihi shay'a." Jeste li videli šta je, al znači misli na Allah, subhanallah, Allah subhanahu udjeljivao od kada je stvorio nebesa i zemlju. A sve što Allah subhanahu udjeljivao od kada je stvorio nebesa i zemlju. Kaže da nije ono što u njegovoj ruci nije ništa, ništa učinilo se šta? Smanje i manjkavi. Ništa, kaže, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ništa. Dok stvorenje, šta radi stvorenje? Šta radi stvorenje? Šta radi čovjek? Hajde reci, hajde koji će ovaj termin kada uskrbljuje nekoga. Šta radi čovjek? Škrtari. Škrtari. Zašto škrtari? Radi straha, subhanallah. Dobro, kad još daje, šta još radi? Traži naknadu. Traži naknadu. Razumijete? Nekad, nekad daje stida, subhanallah. A to, to je, hajde, nećemo reći stvarno. Manjke ovo, jer je stid je dio imana. Ali onaj, nekad, subhanallah, dođe ti čovjek, ti radi stida daš, a nekako opet, s druge strane, pitaš ili to ime la ili ime la. Gledajte, razumiješ? Neka daš, ali daj mi za ovu potvrdu, potpiši ti meni ovdje. Ako se desi to i to, ili ne vratiš toliko i toliko dana, ja tebi šta? Skidam sa računa toliko i toliko, na primjer. Upeta. I ne samo to. Kad ti daješ, kad slubiješ nekoga, ti se umoriš, vola. Kad normalno, mislim, ono, nećeš krtati, na primjer, na svojoj djeci, ni tražiš nagradu na svojoj djeci. Ali kad tražiš otkriju za svojih djeci, što radiš? Mora se, čovječe. 12 sati, znaš, raditi po danu, dođeš kući nikakav umoran. Zašto? Da bi obskrbio. Jel se Allah umorio? Nije. Nije. Hoće li se umoriti? Neće. Nikad. Nikad se neće umoriti. Nikad se neće umoriti. Evo što znači dovoditi svojih djeca na predavanje. Da jednu stvar samo zapamti, hajde veliki. Samo jednu stvar. I da ti ostane glavi. Samo čini se, da šta su nene, šta su naše nane učile djecu? Moraš dati za Boga. Gotova stvar. Jedna rečenica, ali strašna rečenica, lana. Mora dijete znati za Boga. Dede zna, sinovi se, babo i majke se promijenili, došlo vrijeme drugačije, nana i dalje govori, dijete mora znati. Unduk mora znati za Boga. Ostane i ta riječ, vraća. Ostane i ta stvar. Mnoge stvari ostanu. Neke stvari samo toliko zanemariš, a one su smala bitne u tvojem životu.
Kako za tebe, tako isto i za djecu. Razliku bila mun. Znači, Allah subhanahu terećuje se. Allah subhanahu ne potrebi ga nikakav umor. Allah subhanahu kada daje, ne traži nikakvu naknadu. I bilo koja druga stvar subhanahu. Kaže, Allah subhanahu ta'ala, kaže u hadisu koji prenosi isto Ebu Zer, kaže: Ja ibadi la wanna wa lakum akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin fas'aluni fa'atitu kulla wahid minhum mas'ala ma naqasa dhalika min kulli min mulki illa kama yanqasu al-mikhyatu idha ghumisa fi al-bahr. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala opet kada bi prvi i zadnji i ljudi i džini, znači i ljudi prvi, džini i ljudi sve od prvo do zadnji, kada bi se kaže svi skupili na jedno mjesto i svi tražili od mene i svakom pojedinačno dao ono što je tražio. Gledajte ovo subhanu. Svakom pojedinačno dao ono što je tražio. Od moje vlasti ne bi se ništa učinilo manjkavi, ne bi se ništa smanjilo, osim koliko? Kao da uzmeš iglu, zabodeš je u more pa je izvadiš. Koliko fali vode u moru? Jel se smanjira nivo? Subhanu. A ovo je samo primjer. Allah je još veći. Allah subhanu ta, još njegova onaj moć još veća. Ovo je samo primjer da ti shvatiš otprilike da malo nadođeš, ništa više Allah. Samo da nadođeš. Pa i Allah mi ne može shvatiti prvo nebo, da ne kaže drugom, trećim i ostalim stvarima. I ti uzmiješ iglu, batiš u more i kažeš ovoliko sam uzem. Nisi ni toliko uzem. Ništa. Nemate čovječe, ništa. Kaže, ma indekum jenfed, ma inda Allahi ba, ono što je kod vas prolazi, ono što je kod Allaha ostaje. Ili kaže, da im min shay'in illa indana khaza'inu. I ne postoji ništa čije rince ne posjedujemo. Gledajte ovo. I ne postoji ništa čije rince mi ne posjedujemo. Imaš li sve pokućenje? Znaj da je Allah, nije tvoj. Znaj da je Allah. Ti ona tvoja banka, džaba. Sve je to Allah, možeš ti. Gdje ti držiš pa dobro? Ha? U ženi, jel? Dobro, sad jedno pitanje. Recimo da je Allah stvoritelj. Postavlja se pitanje, da li je čovjek stvoritelj? Nije. Nisi bio na prošlom predavanju. Ali možda i ovi koji su bili neće skoniti. Reci. Jeste u svom nekom domenu, koliko mu je Allah dao ono... Ti si malo bliže. Ti... Jeste, ali Allah stvara iz ničega. Jeste, ali Allah stvara iz ničega. Ovo je dobar razgovor. Stvaranje samo dobro, samo. Prošli put smo rekli da se stvaranje ogleda, Allah stvaranje ogleda u nekoliko načina. Da ne biva stvar tako odjednom, ono, bum. Šta smo rekli? Šta je prva stvar? Određivanje. Šta je druga stvar? Stvaranje toga dođe na ovaj svijet. Šta je treća stvar? Konačno oblikovanje. On nije došao na ovaj svijet ovakav. Razumijete? Neće ni otići ovakav. Auto nije došlo na ovaj svijet ovako, kako je došlo. Nego su prvo stvoreni ti dijelovi, da bi se na kraju šta auto stvorilo. Ali prije toga je Allah subhanahu šta? Odredio. Razumijete? Znači prvo određivanje, da će nešto biti, zatim stvaranje toga i zatim oblikom, hajde kažem ti taj neki onaj svršeni cilj svega toga. Sad vraćam se na pitanje. Da li se za čovjeka može reći da je stvoritelj? Da stvara u stvari? Nije. Hvala. Ne može, jel? Može. Može, ali sraziko. Najljepši stvoritelj. Znači može? Pa ne, ako on kaže za sebe da je najljepši stvoritelj. Najveći. Fa tebarek Allahu ahsenul khaliqin, neka je tebarek Allah najbolji stvoritelj. Znači imaju negdje, imaju drugi stvoritelj, jel? Dobro. Ajde, ukazuje na to. Znači može, ti kaže može, jel? Ajde, ukazuje na to. Dobro, ti kaže da može. Jel može? Daj mi odgovor. Može. Može, dobro. Samo ide. Može samo s razlikom što čovjek stvara iz potrebe, a Allah sve je mudrost. Niste se vratili na ove tri stvari. Čovjek stvara u jednom, i samo. Allah određuje samo. U jednom domenu može, u drugom domenu ne može. Određivanje. Rekli smo halk. Stvaranje znači određivanje. Da li čovjek može određivati kad pravi nešto? Ne. Može. Da li čovjek može sklapati to nešto i sastavljati, stvarati to nešto? Jel to je jedan vid stvaranja? Jeste. To je jedan vid stvaranja, ne, znači stvorio se i napravio se nešto. Dobro, može halaka nešto, može doći u ovaj oblik, razumiješ? E sad, halik kao stvoritelj, kao čovjek koji stvara nešto, može doći u ovom obliku. Razumijete? Ali, pravo stvaranje, ono koje pripada samo Allahu subhanahu wa ta'ala, jeste koje je stvaranje?
To je, jesi ti rekao? Određivanje, stvaranje. Ne, ne, ne. Dolazak nosi, stvaranje. Allah subhanu, ti si, jel? Allah te gradio. Allah subhanu te stvara nešto iz ničega. A ti od nešto, nešto. Razumijete? Razumijete? Evo vam primjer. Auto. Od čega je stvoreno? Jednim dijelom od željeza, jel tako? Ti si uzeo komad željeza i oblikovao ga. S ove stvari ti si samo od njega, ajde kažem, halik, tvorac u tom smislu. Sekundarno. Razumiješ? Nije sekundarno, nego onaj, znači, stvaranje u ovom obliku, razumiješ? Znači, oblikovanje. Halik, pa željeza stvori nešto, napravi nešto u ovom smislu. Međutim, koji je od ljudi stvorio željezu? Dajte mi ga. Nema. Nafta. Da nestane nafte u svijetu. Danas od nafte nema što se ne pravi. Da nestane nafte. Ko će ljudi stvoriti naftu? Razumijete? Znači, stvaranje, ono pravo suštinsko stvaranje, gdje Allah subhanahu od ničega spravi nešto, to pripada samo Allah subhanahu ta'ala. Druga i drugo stvaranje koje pripada samo Allah subhanahu ta'ala jeste da Allah subhanahu ta'ala stvara život. Razumijete? Da Allah subhanahu wa ta'ala stvara život. Zato hadis kaže: "Men adlamu mimmen dhahaba yakhluqu ka khalqi." Ima li nepravednijeg, nema li nepravednijeg od onoga koji krene da stvara kao što ja stvaram? Fal yakhluqu habbe. Pa neka stvori zrno. La ilaha. Zrno. Zrno se vam. Kaže: "Aw li yakhluqu sha'iratan." Ili neka stvore, kaže, ječam. Ili pšenicu, ne znam kada spravi. Daj mi zrno pšenice, stvori, kjena. Zrno jedno pšenice. Kaže ja. E, ko si ti, češće? Ko sam ja? Ti samo što je na tebi. Uzmiješ to zrno da ga zasadiš i da lavom odredom opet izađe gore se. Da ti dođe sto drugih zrna kako bi ti uzme opet sadio. Razumijete? Gledajte, lav sam hantala odredom. E, s te strane, znači. Zatim kaže imam Ebu Džafra Tahavi, kaže Mumitu bilame hafe, ba'itum bilame šaqa. Kaže, on je onaj koji usmrćuje bez straha, znači ne bojeći se, ovako. On je onaj koji usmrćuje ne bojeći se. Ba'itum bilame šaqa, on je onaj koji proživljava, ali bez poteškoće. Ali bez poteškoće. Gledajte kako imam Ebu Džafra Tahavi. Uskoćemo, u stvari, ovo zadnji stih gdje ćemo završiti sa imenima. U stvari nećem spominjati još kasnije neke stvari. Ali onaj, pogledajte kako bira Allahova svojstva. Jer Allahova svojstva, Allahova imena, Allahova svojstva su velika. Zaista ima dosta. Ali on bira ovo. On bira ovo nekako ono što udara čovjeka. Najviše. Kaže, ona najkoji smrći je bez straha. I onaj koji proživljava bez poteškoće. Znači, objašnjava i dalje Allah subhanahu wa ta'ala imena, predivna i plemenita Allah subhanahu wa ta'ala imena. To je usmrćuje bez straha, to znači Allah subhanahu wa ta'ala usmrćuje kad hoće, kako hoće, i nije mu bitno koga, jednostavno nije bitno koga usmrćuje u smislu da se boji, hoće li ovoga ili neće ovoga usmrtiti. Ne, nema toga kod Allah subhanahu wa ta'ala. Znači, ne biva on odlučan, ne pita se Allah subhanahu wa ta'ala, joj, smijeli ovog usmrtiti, će li mi naško, hoće li doći, kakva šteta koga usmrtim? Daleko od toga, subhanahu. Daleko. Jedino je djela subhanahu tala gdje je spomenuo da bio neodlučan u usmrćivanju određene osobe jeste vjernik. Što je došlo od iz, kaže ma taradattu fi še'in ke taraddudi fi qabdi nefsi abdil mu'min. Nisam se, kaže, nisam bio neodlučan ni u čem, kao što sam bio, kaže, u tome da uzmem, kaže, dušu vjernika. Da ga usprotiv naše. Huve, zašto kaže? Huve ekrahu l-meut, wa ene ekrahu mesa etahu. On kaže, mrzi smrt. A ja mrzim, a ja ne volim, kaže, da mu smeta. Znači, da doživ ono što sam čovjek, no nešto ne voli. To je teredu. A nije to teredu na neodlučnom smislu. Da Allah subhanahu ne zna šta da uradi. Daleko od toga. Znači, sva to neodlučnost u ovom smislu. Jer je pojašnjenja hadisom dalje. Razumijete? Neko će reći Allah jednodlučno, znači manjkav. Ne radi se o tome da je manjkav. Nego jednostavno Allah subhanahu wa ta'ala svojim hadisom ti ukazao da ne želi Allah subhanahu wa ta'ala, znači da, hajde kažem bukvalno rečeno, smeta vjerniku. A sve ostalo, Wallahi Allah subhanahu wa ta'ala, njemu je svejedno gdje će, kako će, koga će usmrtiti. Mumitum bila me hafu, smrći je bez straha subhanahu wa ta'ala. Smrći je bez straha subhanahu wa ta'ala. Znači Allah džhanu smrti je kad hoće, gdje hoće, koga hoće. Šta znači daje mu da nema više života u njegovom tijelu.
A to sve radi, opet kažemo, bez straha, nego zašto to radi? Zato što je srce to propisao. Zašto to radi? Ušao čuo se smrt. Dobro, zašto radi? Drugi odgovor traži. Što ga bi ono radio svoje probleme u kaznju? Zašto radi? Odredbe. Reci. Mudrosti svoje. Svoje mudrosti. Zalazi s mojom mudrosti. Zapamete uvijek. Bilo koja stvar. Bilo koja stvar. Allah smo najbolje zna zašto radi. Šta smo rekli, sjećate se kad govorili o stvaranju zla? Sjećate se kad govorili o stvaranju zla? Šta smo rekli? U svakom zlu ima dobro. U svakom zlu ima dobro. Razumijete? Koje je to dobro? Allah najbolje zna. Allah je mudar. Nije stvorio zlo tako tako. Isto kada je stvorio dobro, nije ga stvorio tek tako. Isto i ova stvar, kad je smrtio čovjeka, nije ga usmrtio tako, nego iz njegove savršene mudrosti koja dolazi samo da vas, malo nije od koga drugog. Nije od koga, nije od drugog. Zato Allah sam učinio da čovjek živi, učinio da ovaj umire, učinio da ovaj bogat, učinio da ovaj siromašan, učinio da ovaj bolestan, učinio da ovaj zdrav i ovako možda u nedogled pričati. U nedogled. Gledajte sad ovo. A čovjek kada usmrćuje zašto? I straha da ti taj ne naudi. Razumijete? Često puta je ovo razlog, nije jedini razlog. Ili usmrćuje na neke druge potrebe. Ne moraš mi nauditi tako što ćeš me ubiti. Tako što te, šta to, ne onaj stvari. Ne moraš mi nauditi tako što ćeš me, što ćeš me ubiti možda, ili što ćeš me odrezati ruku, pa ti ja od toga moram, pa ja od toga tebe trebam ubiti. Nekad, na primjer, može se raditi na običnom nasljedstvu. Ja i moj brat rođeni. Jedna zgrada. 20 bratova. Umre babo, 10 spratova meni, 10 njemu. Umre prije on, prije babe, meni čitava zgrada. Razumijete? I tako da ne dumeš, imaju drugo različiti razlozi zašto čovjek ubija. Ja sve to ispotrebim. Gledajte sad ovo. Sama činjenica da čovjek ubija kada ubija drugu osobu. Jel to, ja vas pitam, da li je to onaj pokazatelj njegove snage? Kako slabosti? Ubio si je. Stani da ubiješ osobu. Ali imaš potrebu. Kažu, sama činjenica da čovjek ubija zbog potrebe, iako si snažan u osnovi. Imaš snagu da ga ubiješ. Ali sama činjenica da ubijaš zbog potrebe te ukazuje na tvoju manjkavost. Znači, čovjek ruži sve pred sobom, ubija, radi, ne znači šta radi. I sve to što radi ukazuje na njegovu manjkavost. Gledajte sada. I sve to što radi ukazuje na tvoj manjkavost, čovječ. Allah kada radi, kada usmrti osobu, vallahi, nikad rad toga. Nikad rad toga smanova. Ba'ithu bilame šakka. On je onaj koji će proživiti, kaže, bez poteškoće smanova. Znači, Allah smanova kada stvori sva svoje stvorenja, i ona koja je zadužio robovanjem, i ona koja nije u smislu ovog razumnog robovanja, jer sve što je na svijetu, veliča Allah subhanahu wa ta'ala. Ali gdje ima prilike, gdje ima prostor, znači da možeš izbjeći to robovanje i ne izbjeći, ipak je tu veća obaveza prema odnosu prema Allahu subhanahu wa ta'ala, za odnos onoga stvorenja koje ne može izbjeći robovanje, koje mora biti robovanje, koje mora robovati veličati Allah. Razumijete? Razlika je čovjek i melek. Allah je stvorio meleka da bude nakav kakav jeste. Znači da bude u stalnoj pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala i ne možeš njega poreći sa čovjekom. Koji znači ima pravo izbora. A rekli smo, gdje ima izbora? U čemu? U šerijatu. U šerijatskom određenju. A što se tiče kosmičkog određenja, što smo rekli? Nema tu nikako izbora. I to. Međutim, ovaj stis ćemo govoriti kada doćem, kasnije će se knjizi spominjati posebno proživljenje, pa ćemo se dotaći njega, vraćamo se na ovaj smrt, na ovaj stih, u mitu bila me hafa. I sad njim ćemo završiti. Da ona onaj koji ubija, usmrćuje bez, da onaj koji usmrćuje bez straha. Da je to, prije svega, mu mit, onaj koji smrđuje, usmrćuje. Znači da ova ranja se vrši na nekom drugom. Razumijete? Da je sala smrana, znači usmrćuje, neko drugo gdje hoće, kad hoće i kako hoće. Druga stvar, ايو الخلق موت في من شاء سبحانه وتعالى جعل منهم من خلقه ميتا بعد ان كان اها سمولا druga stvar jako bitna. Šta je smrt? Postavlja se pitanje šta je smrt? Da li smrt, da li postoji u pravom smislu? Da li je prisutna? Prelazak u novu, znači, fazu života.
prelazak u novu fazu života. Da li je to nešto što postoji? U smislu, život isto postoji. Razumijete? To je možda nije. Definicija smrti, poslije vas pitan, šta je? Da li je, znači, smrt stvorena? Jeste. Da li je stvorenje? Jeste. Da li je stvorenje? Jeste. Kažu, znači, većina ehlu sunne vel džama, većina učenjaka ehlu sunne vel džama, smatra da je smrt stvorenje. Znači, znači nešto što je vas malo stvorio, tako kako jeste. Razumijete? Da je prisutna i da je stvorena. Zato, Allah subhanahu wa ta'ala kaže, u stvari kada govori o njemu, kaže sifatul vujudije, da je to svojstvo koje kaže prisutno. Svojstvo prisutnog. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala, Ellezi khalaqal mawte wal hayate li yabluwakum ayyukum ahsanu amela. Gledajte, koji je stvorio smrt i život, da vas iskuša kod vas najbolje radi. Gledajte ovo, stvorio smrt i život. Razumijete? Sama činjenica Allah subhanahu wa ta'ala kaže, stvorio smrt i život, ukazuje da smrt postoji. Da je smrt tu. Da je to jedno Allaho subhanahu wa ta'ala stvorenje. Koje Allah subhanahu wa ta'ala, stvorio. Ili imate one hadise gdje kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da se na sudnjem danu dođe sa smrti u čemu? Oblikovna. Gledajte, smrt u obliku ovna. Znači nešto što je stvoreno. A taj ova nije u stvari smrt. Razumijete? Znači ova nije ovca obična koja šeta. Ne. Nego kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znači da će ta ovan biti smrt. Znači on lično biti smrt. U obliku ovna, znači. Tako je Allah subhanahu wa ta'ala svako će stvoriti na sudnjem danu. Što kaže da zaista smrta jeste takva kakva jeste. Ovo je govor većine učenjaka ehlu sunne vel džamaa. Međutim, naći ćemo druge strane filozofe, zatim jedan dio učenjaka ehlu sunne vel džamaa, isto kelamističke skupine, i drugi da kažu el mautu ademul hayati amma men še'nuhu an yekuna hayyan. Kažu, smrt je nepostojanje života u onome što u osnovi treba da bude šta? Živa. On tako kaže. Međutim, Hasan al-Džamal, ne. Ako, znači, većina učenjaka Hasan al-Džamal kažu ne. Nisu definicali smrt na ovaj način. Oni kažu, smrt kaže, postoji. I kao dođe, Allah je stvori, ona dođe i ona odi. I Allah smaha stvara i biva onoliko koliko treba da bude. Pa kažu, dobro, šta kažete za ovaj ajet? Sad se njima postavlja pitanje. Ono koji je stvorio smrt i život. I ono što oni kažu, ima život, nema smrti, imaš života, nema šta smrti, razumije, to je njihova definicija. Međutim, ovi kažu, ne kaže, smrt je, kaže, stvorenje. Nešto što je Allah subhanahu wa ta'ala stvorio. Ali kažu za ovaj ajet, onaj koji je stvorio smrt i život, oni kažu onaj koji je. Odredio smrt i život. Jer smo rekli da su tri stvari u stvaranju. Da li me shvaćate ovo što govorim? Možete li me upratiti? Ovi koji kažu, ne može se reći da je smrt je tako, da je to stvorenje, da je stvoren, da je nešto što postoji. Oni kažu nije to. Međutim, većina učenjaka ili sunnah al-džama, kao ovaj red smatraju, kaže da smrt postoji, da je to stvorenje Allaha. Dobro, šta ćete reći za ovaj? Sad napadaju većinu učenjaka. Sad u stvari njima učenjaci govore, kaže, dobro, šta ćete reći za hadis, za ajet, onaj koji stvorio smrt i život, kaže, to se misli na onaj koji je odredio život u smrt. Međutim, da li ovaj ajet može biti dokazan? Onaj koji je odredio. Ne misli se ajetom samo odredio, nego se misli zaista i stvorio. Zašto? Stvorio smrt i život kako bi je šta vas? Kako bi vidio ko najbolje od vas radi. E da bi neko najbolje radio, onda mora doći taj život smrt u pravom smislu. Razumijete? Mora u pravom smislu doći život i smrt kako bi ti bio nagrađen za ono što si radio. Da li dženet ili džehennem. Znači mora ta stvar postojati. I zato Allah subhanahu wa ta'ala kaže, smrt je svojstvo koje postoji, koje Allah subhanahu wa ta'ala stvorio. I gotova stvar. Ali u biti onaj, ne znam, nisam nije pročitao učenjaka, ali koliko je sad ova sam propis kao propis, onaj, da li ima ulogu ovo svačanje za smrt na ovaj način ili na ovaj način, možda i nema neku veliku ulogu. Ali ovo sam spomenuo sa strane znanja, da znate što su islami učenjaci rekli po pitanju ove stvari. Isto tako, Allah subhanahu wa ta'ala, nekako stvorio je tu dušu za tijelo i tijelo za dušu. Znači, jer ako ima duša, onda šta? Ako ima duša, šta? Ima i života. Ako nema duše, šta? Nema ni života. Međutim, u suštini, šta je sa dušom? Šta je onda suština te smrti u osnovi, kada pogledaš? Jednostavno, ta duša je umrla, ja vas pitam.
Ona samo promijenila način života, ništa više zvala. Razumijete? Duša promijenila način života i to je to zvala. Jer zato, jer kad uđeš u kabur imaš posebno način života. Znači imaju stepeni različitih života za dušu. A ne imaju stepeni različitih života za smrt. Zabavite ovo. Smrt je jedna i gotova stvar. To je onaj rok koji ti dođe i termin koji je određen kod Allaha subhanahu wa ta'ala, kada dođe melek smrti ti si više završio sve. E to je ta smrt. A što se tiče života duše, ne. Duša živi dalje. I vječno će živjeti. A ta vječnost ukazuje na njeno savršenstvo. Je li tako? Nije. Kako nije? Zato što ako će neko vječno živjeti, nije savršen. On zato što je Allah dao da to živi. Ta duša će vječno živjeti Allah i svojom određenjem i stvaranjem. I zato nije savršena. A Allah je savršen, gledajte, duša živi vječno, Allah subhanahu wa ta'ala živi vječno. Ovaj manjkav, ovaj savršen. Ovo je stvoreno, ovaj nije stvoreno. Ovo je stvoreno i stvarno i drži i biva vječno Allahovom vječnošću. Razumijete? Znači, vječnost biva Allahovom vječnošću. Međutim, možete reći, čovjekova vječno, Allahova vječnost biva sa čovjekom vječnošću. Ne, nikada. I ova stvar, jako bitna svojom. Halak al mavte subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala. Znači, ovdje ima ovaj hadis vezano za da će na sudnjem doći, da će sam sudnjem danu doći sa, znači, sa tom smrću. Da to je smrt, zaista smrt. Da je zaista stvorena. Jeste sa ovnom, ali ne bi da ga čitam, pošto je dug hadisa i mi smo malo oduljili. Ili hadis, gledajte, Allah subhanahu wa ta'ala, shvatite, znači ovo shvatite, ovo jako bitno stvar da shvatite. Da Allah stvari kako, stvara kako hoćeš da hoće. Tebi je nekad nešto nepojmljivo. Evo da vas pitam, čovjek ovo dobro djelo u kaburu, kako će doći? Razumijete? U obliku, znači, u obliku doći imat će znači, jednu drugu vrstu tijela. Imaće jedno tijelo, imaće jedan, znači, djela je oblikovana. Pa će reći, ko si ti? Gdje će čovjek, vlasnik kabura, reći, ko si ti? Ti ne dolaziš osim sa dobrom, kad mu vidi lijepo lice, kad mu vidi lijepo onako kakav jeste. Pa će on reći, da, ja sam tvoje dobro djelo. Za razliku od onoga koji bude nevjernik, ko si ti? Ti ne dolazi kad vidi kako je ružan. Reće, ti ne dolaziš još ne sa zlom, on će reći, jasno, tvoje loše djelo. Razumijete? Gledajte Allahovo stvaranje. Znači, greška je da se čovjek po pitanju onoga svijeta ograniči samo na ono što on razumije i koliko razumije. Ne. Nego, ne smiješ to razvila. Nego moraš prihvatiti tekstove onake kakvi si gotova stvar. I gledajte, to je sad vezano za Allahovo stvaranje. E isto tako i smrt. Smrt je došla sad u ovom obliku, na sunnjem dan doći u obliku, ovna svalala. Kullu shay'in halikun illa wajha. Isto svaka stvar će propasti, svaka čast stvar će nestati osim šta? Osim Allaha subhanahu wa ta'ala lica. Dobro, osim Allaha lica. Znači Allah subhanahu wa ta'ala. Ne mislite znači samo dio. Razumijete? Ne mislite, jer to je arapski govor. To je arapski govor nosi to sa sobom. Arapski smisao, govora arapskim jezikom sa sobom. فَسَيْقَ مَنْ فِي سَمَوَاتِ وَمَنْ فِي الْعَرْضِ إِلَّا مَنْ شَاءَ اللَّهُ I kaže, pomrijet će svi oni koji su na nebesima i na zemlji, osim koga Allah, ajde da kažemo, izdvoji. Mislim, činjaci raspravaju o tom, ko kaže to Allah izdvojiti? Ko to neće umrijeti? Neki kažu da su to duše, misli na duše šehida, neki kažu da su to meleci, neki misle da se misli na Džibrila, na... Allah ne bi zna, govor o ovaj propis je dosta obuhvatan, a ja nešto nisam sad stavim da da ga obratim. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, limen il mulku lijevum, lillahi l-vahidu l-kahar. Kome pripada vlast danas? Kome pripada vlast? Ko će odgovoriti, ja vas pitam? Allah. Allah odgovara. Allahu jednom svemoćnom subhanahu. Gledajte sudnji dan kad dođe vraću. Allahu, gdje ste vi sakrali? Gdje ste vi zulumčari? Gdje si ovaj, gdje ona? Nigdje, niko se ne javlja subhanahu. Svako govori moja duša. Limen il mulku lijevum. Danas su svi vlasnici nečega. Na onome zjedu neće niko biti vlasnik, ko sam Allah subhanahu wa ta'ala, gospodar svjetova. Zato u Fatihu ćeš maliki umidin, gospodaru, vlasniku sudnjeg dana subhanahu wa ta'ala. I braću, kada shvatite, ovo jako bitno stvar da shvatite. Kada shvatite da će sve ono što je živo umrijeti i sve ono što živi da će ga potrafiti smrt, ovo ukazuje zaista na Allah subhanahu wa ta'ala veličinu. Ovo ukazuje zaista na Allah subhanahu wa ta'ala veličinu. I nemojte se igrati sa svojim životima. Allah ti ga je dao samo jednom.
drugi put ga nećeš imati. Iskoristi ga onako kako je Allah subhanahu wa ta'ala, sad će mi Allah subhanahu wa ta'ala zadovolja. U pokornosti prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahom jedan korak prema Allahu, te može podići deređe i deređe. A jedan korak od Allaha, možete Allahom i okrenuti tvoje srce totalno, skroz. Skroz ne može okrenuti tvoje srce. Zato bojite se Allahu subhanahu wa ta'ala u svome govoru, u svojim djelima, u svome razmišljanju s vama. Allah zna šta se nanijetio s vama. Allah zna kakva ti je duša. Allah zna šta, kakva ti je duša. Šta je u tom srcu s vama? A opet, to niti povećava, niti ne smanjuje Allah subhanahu wa ta'ala vlast, a kad te usprčuje, Allah te se subhanahu wa ta'ala ne boji, a kad te proživljava, Allah subhanahu wa ta'ala nema nikakvu poteškoću. Vezano za samu smrt. Mališ dodatak. Allah subhanahu wa ta'ala kaže, ej ne ma te kunu yudrikum al-maut. Gdje god bili, šta? Smrt će vas tići. Znači, ovo je isto nešto kao da ono, kao da ti trčiš, a neko te prati cijelo vrijeme. Vidio, yudrikum al-maut, dostići će vas smrt. Stići će vas smrt. Znači, neko te ide za to. I kad dođe vrijeme, on će te ščapiti. Allah, da ovdje bude Boži. Molim Allah, da sad ću vas molim. Doći ta smrt, braću. Ili šta šta više? Gledajte drugi ajet, kako opisuje Allah subhanahu smrt. Allah subhanahu smrt je smrt da ti ideš prema smrti. Kako Allah subhanahu kaže? Kul innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum. Reci, zaista smrt od koje vi bježite, ona će vas šta? Stići. Stići ili sresti. Suze ti ideš njoj subhanahu. Allah ti odredio tebi da umriješ na bjelašnici kod onog repetitora gore. Wallahi, nećeš umrije dok se ne popinješ gore. Tebi odredio kod Kabe, na sežni, šala. Nećeš umrije dok ne odješ, ne platiš kat, ovaj šađ, i središ i onda dole. Kada padneš na sežnu, umrije će se vola. I to je na realnost vola. Znači, kao što je svala stvorio, stvorio i mjesto i vrijeme kada ćeš i ti i gdje ćeš umrije se vola. I to nisu pitanje minuti, sad tu su pitanje, znači stotinke ili još manje se vola. Sve je, znači, hajde, određe onako, tačno u detalje se vola. Vlastno radio.